A ambasadorka Izraela Alona Fisher Kamp poklonila je danas prilikom posete Čačku kompjutersku opremu ustanovi za dnevni boravak dece, mladih i odraslih sa smetnjama u razvoju Zračak. Donacija je rezultat dosadašnje dobre saradnje sa lokalnom samoupravom, a obostrani cilj je njen nastavak. Današnja poseta ambasadorke Izraela Čačku rezultat je skorašnjeg dogovora Visoke Gošće sa gradonačelnikom Čačka o nastavku saradnje. Ambasadorka je istakla između ostalog da je srećna što je po drugi put ponovo u Čačku u tako kratkom roku. Ovo je druga poseta Čačku u poslednjih mjesec dana. Zadovoljna sam što sam mogla da posetim ustanovu koja se brine o mladim sa posebnim potrebama. To je jedan razlog za posetu. Drugi razlog je odlična saradnja sa gradom. Humanitarna pomoć ambasade Izraela Zračku je uručena na predlog direktora preduzeća autoprevoza Aleksandra Petronijevića, preduzeća koje inače uspješno posluju u Čačku u okviru izraelske kompanije Kavim. Posećujući neka razvijena društva, veliki broj ljudi sa hendikepom se primeti na ulicama, što nije situacija ili nije bar bila u našoj zemlji, što opet ne govori o tome da smo mi genetski superiorna nacija, već jednostavno da su ti ljudi bili izolovani iz ovakvog društva. Ove ustanove zaista integrišu ljude u društvo i nama je zadovoljstvo, još jednom kažem, sa ponosom učestvujemo u ovakvim akcijama. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović istakao je da će saradnja sa Izraelom u buduće biti uspostavljena u privredi, kulturi, turizmu, ali i u drugim oblastima. Dotakli smo se danas tema i poljoprivrede i sajma u septembru mesecu koji će se održati u Izraelu, na kome ćemo mi također zajedno sa izraelskim kompanijama učestvovati. Radi se i o korištenju voda, i o otpadnim vodama i svega ostalog, svega onoga što zaista i Čačku i uopšte Srbiji treba. U ime ustanove Zračak na značajne donacije zahvalio se Nemanja Trnavac, profesor fizičke kulture. Ideja je da napravimo jednu kompjutersku učionicu, da povežemo sve ove računare i da ponudimo našim korisnicima jednu novu vrstu usluge, jednu novu vrstu, tako da kažem, dnevnih aktivnosti. U nastavku posete ambasadorka Izraela sa saradnicima i domaćinima obišla je manastire u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri kako bi se upoznala sa kulturnim vrednostima čačanskog kraja, ali i turističkim potencijalima.